Vrednost investicije u puteve koji se trenutno grade u Srbiji je oko 3,8 milijardi evra, izjavila je premijerka Srbije Ana Brnabić. Oko 500.000 ljudi zaposlenih u javnom sektoru dobit će uvećanje plata prvi put posle godinu dana. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture biće nosilac aktivnosti koje se odnose na dodelu subvencije za nabavku i ugradnju univerzalnog zaštitnog rama za traktore. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno 20.165 nezaposlenih lica. U istočnoj Srbiji utorak oblačno i hladnije sa kišom, sa usnežicom i snegom, temperatura do 5 stepeni. Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Timok u Zaječaru, u Boru je zabeleženo 87 novih slučajeva koronavirusa, dok su dve osobe preminule usled posljedica COVID infekcije. Ukupan broj zaraženih je 882. Na COVID odeljenjem opšte bolnice u Boru hospitalizovana su 43 bolesnika. U COVID ambulanti je zabeležen 121 prvi pregled pacijenata sa potencijalnim simptomima virusa, saopštio je gradski štab za vanredne situacije. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je da je trenutna vrednost investicija u puteve koji se danas grade u Srbiji oko 3,8 milijardi evra. Ona je rekla da se Srbija danas gradi i da se zato radovi često završavaju pre rokova, ali da se neki i probijaju vrlo često zbog pandemije. U ovom trenutku uz 10 autoputeva i brzih saobraćajnica koje gradimo, imamo tu i petlju, gornje, obilaznicu oko Gornjeg Milanovca, imamo i državni put Novi Pazar, Tutin, tako da imamo 12 kapitalnih projekata putne infrastrukture koji se grade kako danas i vikendom, kako ja ovo govorim, tako naši radnici i naša građevinska operativa ovo radi. To je investicija u vrednosti otprilike 3,8 milijardi evra. Ove nedelje učenici od 1. do 4. razreda osnovnih škola u centralnoj Srbiji nastavu pohađaju neposredno. Sa druge strane, stari osnovci po kombinovanom modelu podeljeni u dve grupe, a i za učenike srednjih škola nastava se odvija prema kombinovanom modelu, saopšteno je iz Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Ministar financija Siniša Mali istakao je da isplata 100 evra pomoći za mlade od 16 do 29 godina počinje 1. februara i sve će biti isplaćeno u 3 dana. Za državnu pomoć od 100 evra prijavilo se oko 1.017.000 mladih od 16 do 29 godina. Ministar Mali je rekao da nije očekivao toliki broj prijavljenih, te izrazio zadovoljstvo zbog toga i dodao da to govori da je ova mera pun pogodak. Oko 500.000 ljudi zaposlenih u javnom sektoru dobit će uvećanje plate prvi put posle godinu dana. Povišice neće biti iste za sve. Neki će dobiti 7%, neki 8%. Procenat se razlikuje po delatnostima, ali je činjenica da povećanje neće biti manje od 2.450 dinara, bit će i onih koji mogu da računaju i na po 10.000 dinara više. Veću povišicu od 8% dobit će zaposleni u socijalnim službama, zdravstvu i vojsci. Ostale delatnosti treba da računaju na 7%. Ono što je činjenica jeste da će najmanje povećanje iznositi 2.450 dinara, a imajući u vidu da je minimalna zarada nešto oko 35.000 dinara, ipak najveći broj zaposlenih u javnom sektoru može da očekuje povišice od 4.000 do 5.000 dinara, a oni sa višim platama očekuju povišice i do preko 10.000 dinara.
Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture biće nosilac aktivnosti koje se odnose na dodelu subvencija za nabavku i ugradnju univerzalnog zaštitnog rama za traktore sa ciljem dodatnog povećanja bezbednosti vozača traktora i svih učesnika u saobraćaju. Imajući u vidu da ugradnja zaštitne kabine ili rama zahteva dodatna finansijska sredstva, omogućit ćemo našim poljoprivrednicima, vlasnicima traktora, subvencionisanu kupovinu zaštitnog rama, čiji je osnovni cilj upravo zaštita vozača u slučaju prevrtanja traktora. Najveći broj povređenih i poginulih u saobraćajnim nezgodama u kojima su učestvovali traktori su upravo vozači ili putnici na traktorima. Najčešći razlog tome je upravo fatalno prevrtanje traktora. Ovom preventivnom akcijom spasit ćemo stotine ljudi koji koriste traktore u svakodnevnom radu, rekao je ministar Tomislav Momirović. Republika Srbija je jedna od vodećih zemalja u broju traktora po broju stanovnika i prema raspoloživim podacima oko 203.000 traktora registrovano je u Srbiji. Podaci o rasprostranjenosti traktora bez zaštitne strukture u Republici Srbiji pokazuju da je procenat ovakvih vozila u Vojvodini oko 20%, dok broj traktora u Mačvi dostiže i oko 40-50%. U periodu od 2016. do 2020. godine u Republici Srbiji poginulo je 144 vozača ili putnika traktora, dok je povređenih lica u saobraćajnim nezgodama sa učešćem traktora bilo 2000. Lica poginula u saobraćajnim nezgodama sa učešćem traktora čine oko 7% svih poginulih lica u saobraćajnim nezgodama u Republici Srbiji. U proseku godišnje se u Srbiji dogodi oko 518 saobraćajnih nezgoda u kojima je jedan od učesnika bio traktor. Nacionalna služba za zapošljavanje raspisala je 12 javnih poziva putem kojih će kroz direktnu finansijsku podršku poslodavcima i nezaposlenim licima biti uključeno 20.165 nezaposlenih lica, od kojih je 2.285 osoba sa invaliditetom. Za ove namene opredeljeno je 6 milijardi 550 miliona dinara. Kao i prethodnih godina, težište će biti na teže zapošljivim kategorijama lica u koje spadaju mladi do 30 godina na starosti, bez završenog srednjeg obrazovanja, stariji od 50 godina, Romi, osobe sa invaliditetom, dugoročno nezaposleni, korisnici novčane socijalne pomoći i lica u statusu viška zaposlenih. Većina javnih poziva biće otvorena do 30. novembra ove godine, dok je rok za podnošenje zahteva za mere namenjene osobama sa invaliditetom do 31. decembra. Javni poziv za dodelu subvencija za samozapošljavanje biće otvoren do 31. maja, a rok za podnošenje zahteva potencijalnih izvođača javnih radova ističe 15. marta. Zahtevi za učešće u merama podnose se nadležnim organizacionim jedinicama Nacionalne službe za zapošljavanje prema mestu rada lica ili sedišta poslodavaca, neposredno putem pošte ili elektronskim putem. Sve informacije za učešće u merama aktivne politike zapošljavanja, neophodna podrška podnošenje zahteva prema aktuelnim javnim pozivima bit će dostupne na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje www.nsz.gov.rs. Poljoprivredni proizvođači iz opštine Žagubica i svi ostali zainteresovani imali su priliku da 31. januara prisustvuju predavanju sa trenutno aktuelnim temama i zaštite bilja i stočarstva, a najviše je bilo reči i o aktuelnom konkursu za povraćaj sredstava za kupljenu mehanizaciju, tačnije za nabavku mašina i opreme u oblasti unapređenja u primarnoj biljnoj proizvodnji kao i u stočarstvu. Pravo na ostvarivanje podsticaja imaju sva poljoprivredna gazdinstva koja su u aktivnom statusu, zatim preduzetnička lica, zadruga koja mora da broje najmanje 5 članova zadruge, srednje škole i crkve i verske zajednice. Što se tiče dokumentacije koja je potrebna za ostvarivanje prava na podsticaje, treba imati račun u predmetne investicije, zatim garantni list, dokaz o izvršenom plaćanju, da nema dugovanja prema Ministarstvu poljoprivrede, takođe
uz zahtev dokumenta koja se šalju moraju biti overena ili u originalu. Najviši ukupni iznos podsticaja treba da bude 65.000 dinara, za stočarstvo je 80.000 dinara. A najviši ukupni iznos podsticaja za ovaj javni poziv je 800.000 dinara. Dokumentacija također mora da sadrži jedinstvenu carinsku ispravu, a rok za podnošenje prijave je do 28. februara. O projektu Svetske banke pod nazivom 10-40-50 govorila je Dragana Urošević, savetodavac za zaštitu bilja Poljoprivredno-savetodavne stručne službe Požarevac. Opština Žagubica, opština sa svojim velikim brojem naseljenih mjesta, spada u opštinu sa otežanim uslovima rada, takozvano marginalno područje, što samim tim nosi veći broj poena. Pored toga, ja ću kasnije na predavanju istaći ukoliko je osoba ženskog pola, ukoliko je osoba mlađa od 40 godina, sve to dodatno nosi poene. Ukoliko ima završen poljoprivredni fakultet ili poljoprivrednu školu, nosi određen broj poena. Ukoliko ima završenu srednju školu četvrtog stepena bilo kog usmerenja ili fakultet također bilo kog usmerenja, nosi određen broj poena. Pored toga imamo i područja sa četvrtim, odnosno trećim stepenom razvijenosti, odnosno područja koja imaju stepen razvijenosti ispod 60% i od 60 do 80%. To su sve ti elementi za rangiranje koji donose određen broj poena i samim tim što veći broj poena, veće šanse da se željeni podsticaj ostvari. Pored zahteva koji se popunjava, potrebna dokumentacija jeste da podnosilac zahteva nema dugovanja na lokalnom nivou. To je potvrda koja se vadi prema mjestu prebivališta u jedinici lokalne samouprave. Također da nema dugovanja na republičkom nivou i da za željeni podsticaj neće koristiti sredstva na nivou lokala. Ukoliko ima poljoprivredni fakultet, poljoprivrednu školu, overene fotokopije do diploma, također prilaže uz zahtev. Zahtevi za projekat konkurentne poljoprivrede, poznatiji pod nazivom 10-40-50, podnose se do 23. februara. Pored svega navedenog, bitno je istaći da i opština Žagubica sprovodi lokalne mere subvencija. Kancelarija za poljoprivredu i ove godine sprovodi lokalnu meru subvencija, a to je da za svako rođeno tele opštinska uprava isplaćuje po 2000 dinara. Također, Kancelarija za poljoprivredu vrši i vođenje matične evidencije kako krupne, tako i sitne stoke. Prezentacija održana u Žagubici 31. januara u sali Pčelarskog edukativnog centra u Žagubici bila je veoma uspešna, a zainteresovano za javni poziv velika. Oni koji nisu mogli da prisustvuju, detaljnije informacije mogu dobiti u Kancelariji za poljoprivredu opštine Žagubica. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar, Tadić dijagnostika, skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija, dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019-458-458.
slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina, bolje ili slavina Jovanović, keramika je prilika. Širom naše Srbije, u bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. Na jugu Evrope utorak sunčano, izuzev na centralnom Mediteranu i u oblasti Jadrana, gde se očekuju jaki pljuskovi sa grmljavinom. Najhladnije će biti na severu Rusije i na severu Skandinavije sa temperaturom ispod minus 10, a najtoplije u Španiji i u Portugalu sa temperaturom preko 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu utorak oblačno sa kišom, sa usnežicom i snegom, na jugu Jadrana sa obilnim pljuskovima i grmljavinom. Na severozapadu i na jugu Balkana biće suvo. Maksimalna temperatura od 0 do 8 u oblasti Jadrana do 11 stepeni, a na jugu Grčke do 15 u plusu. U Vojvodini utorak suvo uz razvedravanje do kraja dana. U ostalim predelima Srbije biće oblačno i hladnije sa kišom, susnežicom i snegom. Duvat će umeren do pojačan severozapadni vetar. Minimalna jutarnja temperatura od minus 3 do 1, maksimalna dnevna od 0 do 5 stepeni. Na istoku Srbije utorak oblačno i hladnije sa kišom, susnežicom i snegom, a više padavina očekuje se ujutru. Duvat će umeren severozapadni vetar, minimalna jutarnja temperatura do 1, maksimalna dnevna do 5 u plusu. U nastavku sledi prognoza vremena za naredni period.